Ivana pravila haos. Tokom emisije igre istine za drugare uznemirila neviđena vriska koja je dolazila iz spavaće sobe. Većina njih je skočila na nogi i utrčalo kako bi videlo šta se desilo. Iva Gregurić, Tara Simov i Dragane Mitar počeli su da vrište jer su videla ogromnog pauka na krevetu. Filip Đukić kao Ivin heroj skoči i dugloni pauka papuč. Ovo možete pogledati na zvaničnom YouTube kanalu Zadrke.